Za 251 radnika fabrike Stefil završena je isplata drugog kruga socijalnog programa, a za još 74 čeka se odgovor iz ministarstva. Nakon toga, kao radnici fabrike, vodit će se još 87 zaposlenih. Fabrika Stefil nalazi se na 21 hektaru površine. Infrastrukturno je potpuno opremljen sa proizvodnim halama i magacinima na 2 hektara i sada je već izvjesno da će ovo područje biti oformljeno kao industrijska zona grada. Što se tiče sudbine same lokacije Stefila, paralelno s tim vođeni su razgovori sa ministarstvom finansija, odnosno sa poreskom upravom koja je stavila hipoteku, založno pravo na imovinu Stefila. Ali to su, kažem, bili paraleli, nemaju veze ti procesi jedni s drugim. Mi kao grad već urbanističkim planom smo predvidjeli industrijsku zonu na tom području i svakako da bi bilo najprihvatljivije, najbolje da lokacija Stefila bude u srcu te zone i da ako nje prevarimo i širimo, jer ona je infrastrukturno i opremljena i sigurno da je bolje krenuti odatle, već spremna za neke brownfield investicije u ovom trenutku. Ali, kažem, to nema veze nikako sa sudbinom zaposlenih, sa sudbinom preduzeća. Mi ćemo to nezavisno, ako uspemo da nađemo zajednički jezik sa ministarstvom finansija, na koji način da pribavimo tu lokaciju u naše vlasništvo i to ide svojim tokom nezavisno, kažem, od ovog procesa i nema nikakve veze sa sudbinom rešavanja problema koje zaposleni potražuju od bivše svoje firme. Asfaltiranjem servisne saobraćajnice od obilaznice do Iverka kroz buduću industrijsku zonu stvoreni su uslovi da se objedini infrastrukturno opremanje lokacije koja je generalnim urbanističkim planom već opredeljena za industrijsku zonu grada Valjeva. Pored toga, grad je već pokrenuo sve neophodne pripreme kao i pregovore o otkupu parcela na ovoj lokaciji. Pa mi smo u procesu pregovora za eksproprijaciju zemljišta za transfer stanicu za regionalnu deponiju, koja se također graniči sa tim lokacijama i nalazi se na kraju te buduće industrijske zone. Osim puta, što ste rekli, razmatramo i dalje otklanjamo neke probleme vezano za kanalizaciju, koja je tako reći završena i mislim da ćemo to vrlo brzo rešiti. Dalje se gledaju problemi oko pružnih prelaza, koji će također biti problem, i razgovara se već posle razgovora sa jednom grupom koji je ovde gradonačelnik obavio sa jednom grupom vodećih privrednika u Valjevu i taj razgovor ćemo nastaviti sa njihovim razmišljanjem, njihovim mišljenjem u kom pravcu i kako da delujemo i koliko u prvo vreme da koncipiramo tu industrijsku zonu, a uporedo se pripremaju i vrše i dogovori i razgovori i pripremaju neki predlozi kako ćemo individualnim vlasnicima da ponudimo neki vid saradnje, posredovanja da bi grupisali što veću tu lokaciju za buduću industrijsku zonu. Za ovu lokaciju za sada je neophodno uraditi studiju opravdanosti i glavni projekat industrijske zone koji će pokazati da li je ta lokacija najpovoljnija, što je ujedno i uslov za povlačenje sredstava iz investicionih fondova, nacionalnog investicionog plana ili nekih drugih. Izrada studije opravdanosti dogovorena je sa CIP-om, a sredstva u iznosu od 9 miliona dinara odobrena su u prošloj godini. Također budžetom za 2009. godinu predviđeno je 20 miliona dinara za formiranje industrijske zone, što bi mogla biti i participacija grada u pregovorima sa investicionim fondovima.